tom aspektu i u tom pogledu imali smo prvo predavanje komore i predsjednik Evropske implantološke organizacije. International exchange. Prvi put kongres ima predstavnika iz Indije. Dr. Vikas Gowd, profesor implantologije, predstavio je temu neposredni implanti u molarnoj regiji. Ovakvi kongresi su jako važni zbog umrežavanja. Vidimo razne nove tehnike, upoznajemo nove kolege. Kaže se da šta um ne zna, oči ne mogu da vide. Upoznajemo se sa novim mogućnostima koje možemo uvesti u svoje zemlje, što je dodatna beneficija za pacijente. Tako da smatram da su ovakvi kongresi jako značajni. Thank you.